Rusija bi mogla da odblokira Instagram ukoliko bi društvena mreža promenila svoju politiku i uputila zvanično izvinjenje ruskim građanima, rekao je zamenik šefa Komiteta Državne Dume za informacionu politiku Anton Gorelkin. Prenosi danas ruska agencija TASS. Postoji mogućnost da Rusija vrati Instagram koji je zabranjen jer je u vlasništvu kompanije Meta, a koja je u Rusiji označena kao ekstremistička. Prvo, ova društvena mreža treba da promeni svoju politiku, da blokira sve pozive da ubijaju naše građane, moje sugrađane. Drugo, trebalo bi da se izvini ruskim građanima, rekao je Gorelkin u intervju za Telegram kanal Dialog. Zakonodavac je rekao da u suprotnom društvena mreža neće moći da vodi konstruktivne razgovore sa ruskim regulatorom. Moskva je 21. marta presudila u ime ruskog generalnog tužioca i označila rad Instagrama i Facebooka kao ekstremističku aktivnost, zabranivši ih u Rusiji. Pojedinci i organizacije neće biti krivično gonjeni za ekstremizam ako koriste Facebook i Instagram. Generalno tužilaštvo izvelo je Metu pred sud nakon što je kompanija privremeno dozvolila stanovnicima nekih zemalja da na svojim društvenim mrežama postavljaju informacije koje sadrže pozive na nasilje nad Rusima. Ruski istražni komitet pokrenuo je krivičnu istragu o pozivima na nasilje i ubistvo nad Rusima. Meti je zabranjeno da otvara kancelarije i obavlja komercijalne aktivnosti u Rusiji. Generalno tužilaštvo i FSB smatraju da su aktivnosti Mete neprijateljske prema Rusiji i njenim oružanim snagama. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.